Da li vi želite da postanete TV lica? Da glumite u reklamama i filmovima? E, onda imamo pravo rešenje za vas. Prijavite se na audiciju UMS škole za talente. Ovo je prilika za sve, od 4 do 16 godina, da se oprobaju na sceni i na televiziji. Pozovite 011-30-66-369 i vidimo se na audiciji 26. septembra u Beogradu. Talenat je 100% organskog porekla.